Malo na stanje na Hrvatskoj radio televiziji, upravo sada traje sjednica odbora. Ono što sam govorio i prije, a to je da HDZ nikako ne smije postati režimska televizija. Nažalost, sve ide u tome smjeru. Zadnji događaj koji znamo, to je smrt male djevojčice Medine, koja je uredno popraćena na svim komercijalnim medijima, i na Novoj TV, i na RTL-u, i na N1, na svim drugim medijima. Nažalost, na Hrvatskoj radio televiziji, koja je naš javni servis, koja bi svima trebala služiti, biti od koristi, ona je tu popraćena kao zadnja vijest, i to isključivo samo uz jednu malu opasku, odnosno dodatak, izjavu od gospodina ministra Božinovića. Nikoga od udruga, nikoga od kritičara nije bilo tu. Mislim da takva situacija jednostavno vodi ka onome što sam govorio kad je sam ravnatelj Šved imenovan, da se radi o komesarskom modelu upravljanja HRT-om, što sam i rekao njegovom kolegi Kapulici, koji je što njegov komesar na ovom odboru za informiranje, informatizaciju i medije.